časa. Objašnjavali smo to zato što i druga tačka koja će danas biti na preskonferenciji Srbijom gasa je taj problem starosti gasa 40 godina koji ulazi u Bosnu i Hercegovinu. Zato su intenzivirani saradnje sa Plinacrom i nužne interkonekcije na spajanju druge tačke radi sigurnosti snabdijevanja. Poštovani gledatelji Global Cir YouTube televizije, srdačno vas pozdravljamo iz našeg sarajevskog studija. Ponovo smo sa vama nakon kraće pauze i donosimo vam jednu veoma zanimljivu priču o prirodnom gasu, odnosno njegovom značaju i ulozi te utjecaju na globalna, regionalna i bosansko-hercegovačka zbivanja. Danas je većini ljudi jasno kako je osnovni generator velikih svjetskih kriza, uključujući i onu današnju sirijsku, u stvari pomama i potraga za što jeftinijim izvorima prirodnih energenata i što povoljnijim koridorima njihovog prijenosa. Kako u ovim energetskim igrama velikih stoji Bosna i Hercegovina i naša regija, odnosno da li ima osnova za povećanje cijena prirodnog gasa u Bosni i Hercegovini i prijeti li nam nova gasna kriza, razgovarali smo sa dugogodišnjim direktorom Energoinvesta i prvim direktorom kompanije BH Gas, gospodinom Husom Hadžidedićem. Ja sam dosta dugo radio u gasnoj privredi, u nafti. Naročito je to bilo izraženo u Energopetrolu, gdje je bio sastavni dio Energopetrola i njegovog predmeta poslovanja bio je i gas, prirodni gas. Zatim poslije ili krajem rata ja sam prešao u Energoinvest na mjesto direktora sektora za naftu, gas i hemiju, gdje je također bio gas, pa je vrlo brzo čitav posao u Energoinvestu prebačen u taj sektor, a onda je 1997. godine došlo do formiranja BH Gasa i ja sam prešao iz Energoinvesta u BH Gas i vodio sam BH Gas i tada do 1999. godine, a onda i poslije od 2002. godine do odlaska u penziju, tako da je to jedan period od cirka 12-13 godina. Bavio sam se i tom problematikom, naročito intenzivnije u periodu rata i cijelo vrijeme poslije rata. Da. Ono što se često u javnosti sada spominje jeste taj ratni dug Bosne i Hercegovine koji ima prema ruskim isporučiocima gasa. Pokušano je to, u stvari nije riješeno u sklopu onih kompenzacija na osnovu duga koji je Sovjetski savez imao prema Jugoslaviji, pa je Bosni isplaćeno preko 100 miliona eura. Neke države su to riješile tako što su tim novcem pokrile neke dugove, Bosna i Hercegovina nije. Može li Bosna i Hercegovina doći, evo i sada, u neku opasnost od prestanka isporuke zbog tog duga? Ja mislim da nije dobro urađeno na način na koji je razriješen taj dug. Mi smo sa gas eksportom, pa sa ruskom stranom, da kažem ukupno, dakle i sa državnim organima, pregovarali tako da dug Rusije, odnosno bivšeg Sovjetskog saveza prema Bosni i Hercegovini bude kompenziran za potrošnju gasa u toku rata u Bosni i Hercegovini.
To pitanje je komplikovano zbog toga što se radi o vrlo visokom iznosu koji je u tom momentu bio oko $105 milijuna, a Rusi su nama preračunata sa kliničkih po dogovorenim odnosima na konvertibilne dolare. Rusija je dugovala $125 milijuna. Mi smo smatrali da je i sada također smatram, poslije svega ovo što je se završeno, da nije dobro, jer smo mi preko entitetskih vlada i entitetskih faktora prihvatili, jer je to za tekuću politiku bilo bolje, uspješnije, jer je novac došao u budžete kojim se može raspolagati, ali to predstavlja opasnost naročito za federaciju, jer je čitav dug na Energoinvestu, a de facto tu dug je trebao po svim parametrima, po svim dogovorima koji su napravljeni i sa ruskom stranom i sa faktorima i odnosno organizacijama koje su se bavile njihovim poslovodstvima u okviru Republike Srpske, trebao je da se podijeli između Republike Srpske i federacije. Imaju privremena rješenja, ali ona sada samo koštaju federaciju i koliko se sjećam po zadnjim informacijama, taj dug je još na nivou $95 milijuna i on je još obaveza po slovu ugovora samo federacije. Republika Srpska ne troši gas i ne izvršava u tome nikakve obaveze, pa taman i tako minimalne. I ja se iskreno bojim da u nekom periodu zaoštravanja nekih odnosa, odnosno u nekim ekscesnim situacijama kako je dijelom i ova u kojoj se trenutno nalazimo, može poslužiti i da kao sredstvo pritiska, i uslovljavanja, i mislim da to, obzirom na značaj gasa, na značaj potrošača, da je bilo bolje naći neko drugo rješenje, odnosno cijeli iznos ili bar dio upotrijebiti za ovu namjenu plaćanja obaveza na ruskoj strani za gas u toku rata. Da li ovaj trenutni gasovod koji koristi Bosna i Hercegovina, jedini priključak na Zvorniku u stvari, da li je on dovoljan da podmiri potrebe potrošača u Bosni i Hercegovini? Sa stanovišta trenutne potrošnje to bi trebalo apsolutno tako da bude, pogotovo zbog toga što je birač odustao prije par godina od potrošnje i taj kapacitet na Zvorniku za Bosnu i Hercegovinu je od 750 milijuna kubika godišnje i zaista ne vidim ko su ti novi potrošači da bi došlo u pitanje taj kapacitet i njegova dovoljnost da podmiri potrebe Bosne i Hercegovine u gasu. Dakle, ozbiljni potrošači su grad Sarajevo, koji je vrlo sezonski potrošač, i željezara Zenica, koja je značajno manji potrošač nego što je bila u godinama prije rata. Da. Kako onda komentirate ove najave, projekte o gradnji nekih novih gasovoda, nekih novih priključaka, ali i povećanju cijena gasa? Evo, krenuo od povećanja cijena, šta je potrebno da se desi da bi se povećala cijena gasa, recimo za domaćinstva i druge industrijske potrošače? Pa, u suštini, osnovna cijena gasa koja se formira po određenim principima, po određenim promjenama u cijena energenata koji su konkurencija gasu, to je osnova. Prvi, drugi su transportni troškovi. Ali svi se ti momenti, svi se ti elementi ugovora prave dugoročno. Dakle, prave se na periode od 10-20 godina i
u ugovorima su definisani svi momenti promjena bilo kojeg parametra koji utiče na cijenu, dakle njegov odraz u narednom periodu se verifikuje kroz određene formule, kroz određene stavke ugovora i one su jasne. Vrlo je teško naći razloge za povećanje cijena gasa u onom što utiče na cijenu gasa sa stanovišta ugovora, bitnih elemenata ugovora. Kursevi se nisu toliko promijenili značajno od dolara, mada se plaća u dolarima, ali oni imaju promjene na neke druge elemente. Cijena opreme također je vrlo bitna, naročito kod troškova transporta. I tako dalje. Svi ti elementi su dosta stabilni da bi došlo do nekakve značajnije promjene. Ono na čemu je problem za Bosnu i Hercegovinu i za našu cijenu gasa može biti nekorištenje kapaciteta koji su ugovoreni takvim dugoročnim ugovorom. Meni je u ovoj situaciji nejasno zašto parametri iz ugovora sa mađarskim transporterom gasa nisu u razmatranju, jer ne spominje se i niti se spominje povećanje cijena gasa, odnosno transportnih troškova od strane mađarskog partnera. Zato mi je čitava priča oko zahtjeva za povećanje cijena i kroz Srbiju i povećanje cijena kroz Republiku Srpsku vrlo nejasno. Dakle, ako se ne koriste kapaciteti, onda mogu biti promjene takve, naročito ljeti, i mene ne bi čudilo da odatle potiču značajne promjene zbog toga što je birač prestao sa potrošnjom i u ljetnom periodu kada Sarajevo ne troši, kada ostaje samo željezara sa svojom potrošnjom, onda to može da izazove izvjesne promjene cijena i zahtjeve za promjenu, mada su i one ugovorom regulisane prema korištenju tih zakupljenih kapaciteta, ali ni taj moment niko ne spominje, tako da zaista objašnjenja nisu za povećanje cijena nisu jasna. Da, kao što se moglo primijetiti, uprava BiH Gasa spominje povećanje transportnih cijena, a vi ste upravo kazali da se te cijene prvo ugovaraju sa Mađarskom, pa i ta Srbija iz koje mi imamo priključak u stvari mora se dogovoriti sa Mađarima kao i mi. Apsolutno. Mi smo, i takva je praksa bila, uvijek da se dogovara sa onim koji je prije na kraku, na snabdijevanju. I zajedno smo sa transporterom iz Srbije radili te ugovore i informisali se o najbitnijim stvarima. Vrlo često sa Mađarima imali zajedničke pripreme i nejasno je zašto je takva situacija. Dakle, nas Srbija sad trenutno ne može u suštini ucjenjivati s tom cijenom, ako smo već sa Mađarima dogovorili nešto. Ne bi tako trebalo ako imamo adekvatne ugovore. A ja ne znam za koji period su i kako su se stvari odvijale, tako da ne mogu komentarisati ovaj. Koje preduvjete je potrebno ispuniti da bi neka država započela gradnju gasovoda? Odnosno, da li Bosna i Hercegovina ispunjava minimum zakonskih i ekonomskih preduvjeta koji bi joj omogućili nesmetanu rekonekciju na gasnu mrežu Hrvatske? Neke su od tema o kojima smo razgovarali u nastavku. Postavlja se pitanje zašto nadležni bosansko-hercegovački i federalni organi, odnosno uprava
bosansko-hercegovačke gasne kompanije, skriva od javnosti činjenicu da Bosna i Hercegovina, odnosno Federacija, još uvijek nije usvojila zakon o gasu koji je potreban kako bismo bili član Evropske energetske zajednice. Bez tog zakona, ali i razrađenih ekonomskih i energetskih dugoročnih strategija, Bosna i Hercegovina nema šta tražiti u globalnoj trci za gasne koridore i priključke. Interesuje me, evo, ako do povećanja dođe, čini mi se samo će se onda smanjiti ta potrošnja gasa među domaćinstvima, ali i industrijskim pogonima, i onda ćemo doći u situaciju da ćemo možda plaćati veće penale s obzirom na kapacitet koji je neiskorišten. Kako će se odraziti na građane ta poskupljenja, recimo? Sigurno je da bi povećanje cijena gasa, značajnije povećanje, govorimo o povećanju koje bi ljude dovelo u dilemu trošiti gas ili preći na alternativno gorivo. Prethodni period je pokazao što se dešava. Ljudi se opredjeljuju na čvrsta goriva, na ugalj, a to znači lošiju ekologiju, to znači ono što je veoma, veoma loše, pogotovo po Sarajevo, ali to znači i skuplju proizvodnju u industrijskim potrošačima. Tako da je to, da je promjena cijena, ali te promjene cijena treba gledati uvijek u odnosu na konkurentne izvore. Kako će biti ponašanje, obzirom da nema najava bar za ozbiljnija povećanja, niti struje, niti uglja, niti drva, niti drugih izvora novih koji su danas na tržištu. Mislim da bi došlo do značajnih količina pada potrošnje, i to naročito u širokoj potrošnji, naročito u stanovništvu, odnosno to bi došlo u ovoj individualnoj potrošnji, jer teško je razmišljati o tome da bi toplane mogle da sada pređu značajnije, ima kao izvor mazut na jednom broju, ali i to bi moglo da osilira, zavisno od toga kakve bi cijene bile i kakve su mogućnosti primjene. Ali ono na individualnom stanovanju sigurno bi došlo do značajnih promjena. Evo, dakle, vi ste kazali da aktualni kapaciteti gasovoda s obzirom na potrošnju zasigurno se mogu podmiriti postojećim gasovodom. Međutim, u BH gasu i na nekim drugim instancama vlasti spominju neke nove gasovode, neke nove priključke i sl. Mene interesuje sa stručnog aspekta šta je potrebno da se uradi prije pa da mi uopšte imamo da izradimo projekat nekog gasovoda i na kraju gasovoda. Šta je potrebno za novi gasovod? Gasovodi se ne prave ni za kakav srednjoročni, petogodišnji, pogotovo kratkoročni period. Kad se razmišlja o gasovodu, novom gasovodu, treba razmišljati o 21. vijeku najmanje. Vidite koliko se ovaj gasovod koristi i koristit će se još dugo, tako da zaista to su vrlo ozbiljna pitanja i zbog toga što se radi o vrlo visokim investicijama i treba znati puno toga prije nego što se pristupi izgradnji. Dakle, prije svega mi nemamo u Bosni i Hercegovini, obzirom na ove promjene, nemamo zakona o gasu koji je uslovi Evropske unije. Nema para da bi to pravili, niko nam pare neće dati za tu izgradnju ukoliko mi nemamo pouzdane dokaze da će taj gasovod biti napravljen, da će biti rentabilan, da će imati potrošače. Tako da treba insistirati na zakonu o gasu i njegovom donošenju. Ja mislim da će ovo vrijeme ipak biti u nekakvim narednim godinama povoljnije
da se postigne saglasnost u okviru Bosne i Hercegovine, ali to mora na adekvatan način napraviti Srbija, jer ona će morati razdvojiti funkcije po evropskim konvencijama o gasu na uvoznika, transportera i distributera. Ne može te funkcije po svim evropskim principima i dogovorima ne mogu ostati zajedno. Dakle, pored zakona o gasu koji bi morao da garantuje da ne bude ovakvih problema, drugi moment jeste naš dugoročni razvoj. Bosna i Hercegovina mora donijeti svoje dugoročne programe, dugoročne planove, da znamo koliko nam gasa treba. Jer sadašnja situacija je takva da mi zaista ne znamo pouzdano šta će biti za 20-30 godina kad bi ti gasovodi morali biti u punoj eksploataciji i opravdavati i davati prinose, jer prvih godina sigurno neće. Prve godine ne bude rentabilno ili prvi par godina, ali u narednim godinama mora novac koji se uloži u to mora se vratiti. Dakle, moramo znati ko su potrošači, koliki su potrošači. Na stanovništvu se ne može zasnivati odluka o gasovodu, jer je to onda mnogo veće povećanje i mnogo skupo. Opravdanost izgradnje daje jedan optimalan odnos potrošnje između industrije koja je kontinuirani potrošač i široke potrošnje, odnosno domaćinstava. Pa aktualna situacija, kako se vama čini, da li daje, tako da kažem, osnova da se razmišlja o nekim novim velikim gasnim projektima u Bosni i Hercegovini s obzirom na razvoj industrije i mogućnosti plateže potrošača? Izvjesne osnove ima. Mi moramo podržati nove izvore snabdijevanja. Bez obzira odakle dolazili, kako dolazili. Za nas bi bilo veoma optimalno, ukupno za Bosnu i Hercegovinu, kada bi mi postali tranzitna zemlja za gas. To bi bilo apsolutno najbolje rješenje i zato u svim treba učestvovati i, kako da kažem, pokušavati se uklapati u njih. Ali mi ne možemo donositi konkretne odluke o izgradnji gasovoda, o njegovom kapacitetu, jer nemamo za to pouzdanih podataka. Šta će se promijeniti ukoliko uđemo u ovu Evropsku energetsku zajednicu? Da li smo mi član uopšte te Evropske energetske zajednice? Nismo član zato što nemamo zakona o gasu. A onda to znači da nemamo ni podršku u finansiranju, da nemamo, a bez toga, bez evropskih para, nije očekivati da mi možemo svojim parama obezbijediti ovu izgradnju. Dakle, mnogo toga, tu je u pitanju i sigurnost, tu je u pitanju i cijena i tako dalje, niz momenata koji su veoma važni. Možete li nam kazati, znači sada kada govorimo, znači nismo član Evropske energetske zajednice i nemamo zakon o gasu, ko je onda nadležan za te ugovore o gasu? Da li kompanija BH Gas ima tu samostalnost i širinu da u suštini sama u ime države pregovara sve elemente tog ugovora? Vidite, BH Gas je javno preduzeće i ima samostalnost da pregovara, ali nema dovoljne samostalnosti da odlučuje, konačno da odlučuje i da ugovara. Pogotovo je to zato što smo mi ovako složena država, da u ovoj državi ima i Republika Srpska i trebalo bi entiteti i država da uključe se u rješavanje ovih pitanja. Meni je ovo interesantno kako se onda rješavaju sporovi
ovi upravo o kojima govorimo između gasnih sporova, između Bosne i Hercegovine, Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i slično, ako mi nemamo taj zakon. Na čemu se sve to bazira? Pa bazira se prije svega na ugovorima potpisanim o transportu, o snabdijevanju, o svim parametrima tog ugovora, jer i druga strana ima obavezu da obezbedi kvalitet transporta. Kvalitet transporta znači, na primjer, da gas dolazi u Sarajevo ili na Zvorniku, određeni pritisak koji je cirka 20 bara kod nas, dakle, i tako dalje, i količinama i tako dalje. I naravno, do sada nismo imali potrebe, utvrđuje se nadležnost sudova u ugovoru u slučaju spora. Na sreću, evo, čini mi se da ni do danas dan, ali ja dobro znam, u periodu dok sam radio, mi smo to rješavali uvijek pregovori. I našli smo, ne možda prvi puta, ni drugi puta, našli smo rješenje, kao što se nađe rješenje i u pregovaranju kad se prave ugovori. Ugovori su veoma zahtjevni, veoma važni i po godinu, 2 dana počinju pregovori prije nego što istekne ugovor, da bi i za naredni period, kad istekne ovaj ugovor, da bi imali novi ugovor, tako da bi posao mogao da teče bez problema. Već odavno je jasno kako je centar svih geopolitičkih stremljenja u stvari evropski kontinent. Evropa je najveći uvoznik, najveći potrošač i najbolji platiša prirodnog gasa. U tom smislu gas se može iskoristiti kao vid specijalnog oružja protiv Evrope, Evropske unije, ali i njene najrazvijenije ekonomije Njemačke, koja je ujedno i glavni distributer ruskog gasa za evropsko tržište. Ako stvari postavimo ovako, logično je da se upitamo da li krize koje posljednje 2 decenije pogađaju južnu i jugoistočnu Evropu u stvari predstavljaju specijalni vid rata protiv Evrope, kako bi joj se nametnuli alternativni izvori snabdijevanja gasom koje bi kontrolisala neka treća strana. Mene interesuje sa vašeg, tako da kažem, sa stručnog aspekta, koliko će prirodni gas biti dominantan energent u industriji, u oblasti zagrijavanja stanovništva i sl. Da li se može računati nekoj dugoročnoj perspektivi i dalje prirodnog gasa, bez obzira na obnovljive izvore i sve ono što... Na participaciju gasa se mora računati u energetici u čitavom ovom vijeku, pouzdano. Jer količine rezerve su takve da se na njih može računati, a naravno moraju se raditi i prihvatati nove tehnologije i svi novi izvori, sve nove mogućnosti. Ali gasa ima i za gas i najveći svjetski partneri pokazuju toliko interesovanja i toliko još borbe za energetske koridore i za naftu i za gas, da to jasno pokazuje da će nafta i gas i u ovom vijeku biti veoma, veoma značajan izvor energije i za industriju i za stanovništvo. Vjerovatno će obnovljivi izvori povećavati, izuzev ukoliko se ne desi neko naučno novo otkriće tako brzo, ali za sad nema takvih za značaj za posebnu zamjenu ili da kažemo totalnu zamjenu. Koliko se gas danas koristi kao u suštini specijalno oružje političkog i drugog pritiska? Inače, globalno, ali evo i na primjeru Bosne i Hercegovine. Očito je da se
da se svijet još veoma zanima i najjači se i zbog uticaja najviše bave ovim pitanjima i to pokazuje i ovi sve borbe i za koridore i ratovi koji se trenutno vode, pa i odnosi sa Turskom, na primjer, jer je Turska tu veoma značajna raskrsnica. Govore o tome da je to još veoma značajno pitanje i da svi istok i zapad veoma, a i novi svjetski faktori kao što je Kina, Indija i tako dalje, vide u ovim energentima vide veoma visok značaj i borbu i učešće u raspodjeli ovih faktora. Upravo ovih dana se govori o raznim novim koridorima koji bi navodno trebali osigurati neovisnost ili barem dijelom neovisnost Evrope o ruskom plinu kojeg najviše i uvozi Evropska unija, prije svega Njemačka preko Sjevernog toka, pa kasnije se on distribuira i u druge članice Unije. Njemačka trenutno u suštini u finalnoj fazi su pripreme te za pružanje novih cijevi za Sjeverni tok 2, koji će negdje biti oko 60 milijardi, čini mi se, kapaciteta kubnih metara plina i jedan dio tog plina je predviđen, dakle, po tom projektu i za Balkan. Šta mislite o tom načinu i o toj? Ja mislim da je to dobro i da bi se mi u taj balkanski kolač trebali uključiti. To bi vjerovatno omogućilo nama jednu pristojnu konekciju i sigurnu konekciju sa sjevera, bez obzira što je to ruski gaz. Mada ja mislim da će Europa raditi na tome i dalje, i to vrlo intenzivno, da obezbijedi gas sa drugih područja, što je veoma bitno i bitnije još za Europu nego za Bosnu i Hercegovinu. Puno opravdanih razloga, ekonomskih i sigurnosnih ima i za sve druge konekcije i korištenje gasa, kako iz Sjeverne Afrike, tako i otvaranje koridora preko Turske, bilo da se radi o bivšim sovjetskim republikama, bilo da se radi konačno i o Iranu, koji će se morati i naći načina sigurno u narednim decenijama da se uključi u isporuku gasa, jer postoje za Evropu. Govori se također o velikim nalazištima gasa u istočnom Mediteranu, uz obale Egipta, kasnije Izraela, Libana, Sirije i slično. I već Izrael u stvari planira do 2020. početi eksploataciju plina, koji planira također da priključi na neki novi ne znam da li mediteranski ili turski gasovod za Evropu. Interesuje me cijela ova globalna priča, sa jedne strane Njemačka i Rusija koje se bore za tržište Evrope, Rusija kao isporučilac, Njemačka kao distributer, znači Evropske unije, i sa druge strane imamo dakle ovaj Bliski istok koji također pokušava iz Južne Evrope da dopre. Mislite li da u svemu tome treba tražiti neki razlog vodećih ovih raskola i u Evropskoj uniji i na Bliskom istoku i slično? Čini se nekako svi se bore samo za Evropu kao najbogatije tržište i tržište koje najviše plaća za plin i koje je osuđeno na plin. Pa, takva je situacija da za Evropu će se svi boriti zato što je Evropa i najveći potrošač i najbolji platiša. Tako da, mislim, Evropa ima interesa da dobije i sa drugih područja
i ona će sigurno na tome raditi, zato sve i ove druge ideje oko gasovoda koji bi išli preko Turske, Bugarske, Grčke i tako dalje ulazili ili preko Italije kad se radi ovdje. Pa onda i ideja ukapljenog gasa. Kako se gradi Krk je pod velikim znakom pitanja, ali sigurno da će se nekakva rješenja morati naći. Mislim da će Jadran pretvara se sve više u čistu turističku zonu. Ekologija je tu veoma bitna i jedan od prvih faktora. Jadran sve ima, samo mu treba sačuvati ekologiju i teško će se Hrvatska nositi s tim problemom da ima zagađivače ili kad pogoršanu sigurnosnu situaciju. Kakva je kvaliteta gasa koji dolazi u Bosnu? Ruski gas je apsolutno po svom sastavu, po svojoj energetskoj vrijednosti veoma kvalitetan gas. Ja mislim da u velikim nema boljeg izbora kad je u pitanju kvalitet, tako da zaista uvijek smo bili i uvijek je bilo zadovoljstvo ili roba koja nije imala felera, nije imala mana. Mi smo mnogo godina ranije, dok je bilo ranije gasa iz Vojvodine, imali malo problema jer su nam nekad iz Srbije znali pomiješati ili umiješati vojvođanski gas, pa smo to odmah na kontrolnim punktovima kod nas konstatovali, jer je sadržaj gasa bio opterećen ili sa prisustvom nekih netipičnih supstanci kojih nije bilo i nema u ruskom gasu. A šta je inače potrebno da bi gas bio kvalitetan? Šta on mora sadržavati ili šta ne treba sadržavati? Pa, sam prirodni gas je uglavnom od metan, CH4, i to je kako da kažem, supstanca koja određuje u suštini kvalitet gasa i njegovu kaloričnu i energetsku vrijednost. Prisustvo i viših oblika prirodnog gasa su nešto nepovoljniji, ali i prisustvo stranih jedinjenja ili supstanci u suštini ne nosi energetsku vrijednost, a može nositi neke nepovoljne, kao što je sumpor, na primjer, i neka druga jedinjenja.